pa morate podeliti sad. Morate podeliti, drži, ti si tražila, pa drži. Ko je rekao da nema? Evo ga. Ti imaš. Ti si ga video, stani, ti si ga video. Vidi šta se nije našao. Vidi. Bravo. Ja, ja. Bravo. Nema više, sad smo sve uzeli. Ima još snige. Gdje ćemo još naći?